Izbori za lokalni parlament u Novom Sadu 2. juna biće svojevrsan referendum sugrađana za ili protiv aktuelne vlasti. Istaknuto je danas na konferenciji za novinare lokalne ujedinjene opozicije koju čini 12 stranaka i pokreta. Predsjednik Novosadskog odbora Nove demokratske stranke Srbije Miloš Tubić, koji je prvi na izbornoj listi, ispred gradske kuće novinarima je rekao da su ideološke razlike sklonjene sa strane, a da se opozicija udružila oko programa za Novi Sad koji će biti predstavljen u narednim nedeljama. Potpisnice koalicionog sporazuma ostavili su mogućnost saradnje sa drugim opozicionim listama, odnosno, kako kažu, otvorena vrata za najširu moguću koaliciju u cilju promjene 12-godišnje vladavine SNS-a u Novom Sadu. Koaliciju 12 opozicionih stranaka i pokreta, koji će, kako prenose lokalni mediji, 2. juna nastupati pod imenom Udruženi za slobodan Novi Sad, čine Stranka slobode i pravde, Narodni pokret Srbije, Demokratska stranka, Stranka centar srce, Građanski pokret Bravo, Zeleno-levi front, Pokret slobodnih građana, Pokret obnove Kraljevine Srbije, Novi DSS, Liga socijaldemokrata Vojvodine, Ekološki ustanak i Pokret za preokret. Dogovoreno je i da će o kandidatu za gradonačelnika ili gradonačelnicu, ukoliko osvoje većinu, odlučivati po okončanju izbora, a kompletan spisak kandidata za odbornike biće poznat po predavanju izborne liste, što bi trebalo da se dogodi u naredna 2 dana.